Kroz UNDP projekat Zeleni ekonomski razvoj i druge njihove projekte uz finansijsku podršku ambasade Kraljevine Švedske, međunarodnih institucija, vlada Srpske i Srbije te domaćih izvora finansiranja u bolnicu u Doboju u posljednje tri godine uloženo je 1,3 miliona maraka. Kako je rečeno, u sklopu projekta povećanja energetske efikasnosti koji je završen, urađeno je dosta. Rekonstruisali smo sve ove sanitarne čvorove u bolnici, zamijenili smo ogroman broj otvora, prozora, novih, zamijenili smo veći dio fasade na glavnom objektu, izbacili smo potpuno iz upotrebe mazut u vešeraju. Ministarstvo za prostorno uređenje i ekologiju Srpske implementira projekat energetske efikasnosti u sklopu koga će energetski opremiti 31 objekat iz oblasti školstva i zdravstva. Sa UNDP-om resorno ministarstvo je potpisalo novi memorandum. Kao produkt tog memoranduma je odmah krajem godine bilo 5, odnosno 6 novih objekata koje ćemo zajedno opremiti energetskim. Znači, ne računajući ovih 31 objekat koji je planiran iz ovih kreditnih sredstava. To su osnovne škole, studentski centar i prirodno-matematički fakultet. UNDP i Fond za zaštitu životne sredine potpisali su ugovor o sufinansiranju trogodišnjeg projekta Zeleni ekonomski razvoj ukupne vrijednosti za Republiku Srpsku oko 2,7 miliona maraka, od čega je učešće fonda oko pola miliona maraka. Kroz sam projekat je namjera da se u ovoj godini u Republici Srpskoj urade mjere povećanja energetske efikasnosti u 9 javnih objekata u Republici Srpskoj, prije svega zdravstvenih i obrazovnih institucija. Finansijsku podršku realizaciji projekata energetske efikasnosti u Bosni i Hercegovini daje vlada Švedske. Ovi projekti kreiraju nova radna mjesta, obezbjeđuju bolju zaštitu životne sredine te stvaraju ekonomske uštede u grijanju. Švedski poreski obveznici su sa sve strane dali, znači, bliže 5 miliona konvertibilnih maraka koje su dali UNDP-u za realizaciju ovih projekata u energetskoj efikasnosti. Investiranjem 1 miliona u mjere energetske efikasnosti stvara se oko 90 novih radnih mjesta. Prema najavama, Bosna i Hercegovina bi trebala da dobije novi grant za povećanje energetske efikasnosti kojim će biti obuhvaćeni i javni objekti u lokalnim zajednicama na nivou republika koji nemaju sertifikat energetske efikasnosti.